Bivša kandidatkinja gospodina Savršenog, Ana otkrila. Sada živim s dečkom. Stvarno sam sretna što ga imam. Njezina veza s dečkom Damijanom postala je ozbiljnija nego ikad prije, a par je nedavno napravio i veliki korak. Voditelj, kako ste proveli vikend? Moj dragi će za vikend imati malo mira i družiti se s prijateljima, a ja idem s frendicama u Zadar. Jedna od stvari koje najviše cijenim u našoj vezi, uz Damijanovo izvrsno kuhanje, je to što lako pronađemo kompromis, neovisno o kakvoj situaciji je riječ. Ovako, ne moramo birati s čijom ekipom ćemo proslaviti 1. maj, na primjer. A i vikend kasnije idemo na putovanje pa ćemo to nadoknaditi. Voditelj, kako izgleda vaša svakodnevica kada ste zajedno? Ana odgovara. Oboje radimo pa nam dobar dio dana ode na posao, ali svako malo nam dođu prijatelji na druženje uz večeru i društvene igre. Ako ne isprobavamo nove recepte, onda igramo squash ili planiramo iduće putovanje. Voditelj, kakvi su ti planovi za naredno razdoblje, privatno i poslovno? Ana odgovara. Trenutno sam fokusirana na pisanje diplomskog rada ili se barem trudim pisati ga. Početkom godine sam se zaposlila u struci, ali voljela bih započeti nešto svoje nakon završetka fakulteta, idem korak po korak. Voditelj, planiraš li i dalje ponovno ići u Sjedinjene Američke Države? Ana odgovara. Prošlogodišnji work i travel mi je ostavio gorko sladak okus u ustima, a i bilo bi mi teško biti tako dugo razdvojena od dečka. Možda u budućnosti ponovno odem u Sjedinjene Američke Države, ali samo turistički.